Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastao se danas u Novom Goraždu s načelnicom opštine Milom Petković. A Dodik je nakon sastanka rekao da je sadašnje rukovodstvo Novog Goražda postavilo ozbiljne temelje za dalji razvoj opštine. Tim ljudi koji rukovodi opštinom iza sebe je ostavio zapažene rezultate u nemogućim okolnostima. Bila je tu pomoć i podrška vlade i ostalih institucija Republike Srpske, ali bez njihove inicijative i upornosti to sigurno ne bi bilo moguće, rekao je Dodik. Načelnik Novog Goražda Mila Petković navela je da je 2016. godine, kada je preuzela načelničku funkciju, ova opština bila u teškim finansijskim problemima. Dugovali smo 3 budžeta, a bila nam je isključena i električna energija, pri čemu je i račun opštine i njenih institucija bio blokiran 15 mjeseci. Nakon 8 godina danas možemo da se pohvalimo da ova opština ide naprijed, budžet je stabilan, dugovanja su vraćena i sve obaveze izmirujemo na vrijeme, istakla je Petkovićeva. Ona je navela da su sagrađeni i infrastrukturni objekti koji su veoma bitni za lokalno stanovništvo, poput fiskulturne sale i puteva, dok je izgradnja omladinskog centra u završnoj fazi. Dodik je danas posjetio i novootvoreni proizvodni pogon firme Contain Mbox u Rudom, koji se bavi proizvodnjom podzemnih i nadzemnih kontejnera za otpad.